Imunizacija je najbolja prevencija protiv humanog papiloma virusa, virusa koji je glavni izazivač karcinoma grlića materice, podsjećaju stručnjaci povodom Međunarodnog dana borbe protiv HPV-a. Od kada je započeta besplatna vakcinacija protiv HPV-a u Srbiji, u našem domu zdravlja vakcinisano je ukupno 351 dete, 285 devojčica i 66 dečaka. Vakcinu mogu da prime deca i mladi od 9 do 19 godina, a u pitanju je devetovalentna vakcina. Devetovalentna znači da ima, da sadrži zaštitu od 9 sojeva koji su najčešći u populaciji, od toga dva najčešća koje izazivaju genitalne bradavice ili kondilome, a ostali koji su onkogeni ili visoko onkogeni, što znači da sa velikim procentom mogu da izazovu kasnije u životu karcinome, kako grlića materice, tako i drugih delova i ženskih i muških spoljašnjih polnih organa, ali i orofaringelne regije, što znači kože i sluzokože, usta, usne duplje, jezika i ždrela. Dakle, tih 9 sojeva su oni koji su najčešći u populaciji i koji su najviše onkogeni, odnosno najveći potencijal izazivanja karcinoma imaju. Kod dece koja imaju do 15 godina daju se 2 doze, objašnjava naša sagovornica, dok se oni starijeg uzrasta vakcinišu sa 3. Ovaj virus je vrlo podmukao jer se prilikom infekcije kod čoveka ne stvaraju antitela ili se stvaraju u jako maloj količini, a koja ne štite od ponovne infekcije. Prilikom vakcinacije pak stvara se visoka količina antitela. Prilikom vakcinacije, ovo je specifična situacija, nije uvek kod svih vakcinacija tako, ali ovde prilikom vakcinacije protiv ovog virusa stvara se vrlo visok titar antitela koji uspešno štiti od infekcije koja bi nastala posle toga, posle vakcinacije. I prema istraživanjima, sad već i posle 14 godina imamo, znači, objavljene radove, 14 godina posle prvih vakcinacija, gde i dalje stoji isti nivo antitela, ne dolazi do padanja nivoa antitela. Dakle, vrlo dugo štite, predviđa se da će biti doživotna zaštita, ali predstoje nam još istraživanja. Također, redovni ginekološki i urološki pregledi su i nakon vakcinacije protiv HPV virusa veoma važni, kao i upotreba zaštite tokom seksualnih odnosa, jer se na taj način štiti od drugih polno prenosivih bolesti, zaključuje sagovornica.